Branimir Bajic, pod gol! 1-1! 1-1, poštovani gledalci! Elvir Bolic je strelac! S drugoj strane traži Bolić, evo prilike za našu reprezentaciju. Gol! 1-0 Bajramovic, prvi minut! Na drugu stranu Barbarez, evo gol! 2-1 Spahic je strelac! Bolic, evo gol! Sergej Barbarez 1-0 za našu reprezentaciju! Elvir Bolic, 2-0, pobjeda reprezentacije Bosne i Hercegovine. Na drugu stranu, evo prilike, 1-0! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu, Barbarez! Salihamidzića, tako je, treba uzvratiti sada. Hasan Salihamidzic i sa njom, može li dobiti ovaj duel? Salihamidzic, fino, Misimovic, jedan dribling, da vidimo, pa drugi, pa treći, pa šta je uradio? Pa je li on penal, nije nevjerovatno! Čakav slalom Misimovic! Bajić je stvorio prostor, Bajić nema gola! Sve Prema Boliću, stari majstor. Evo fine lopte, Bajić je u kaznenom prostoru, Bajić! Kako poteza, Bolić u prilici, da vidimo ima li tu penal!